Dame i gospodo, prije svega želim da izrazim zadovoljstvo što sam zajedno sa delegacijom Crne Gore danas u posjeti prijateljskoj Republici Sjevernoj Makedoniji. Hoću da kažem da sam zaista veoma počastovan zbog toga što sam prvi predsjednik jedne države koji je u bilateralnoj posjeti Republici Sjevernoj Makedoniji nakon izbora novog predsjednika Republike gospodina Penderovskog. To nije slučajno i to je rezultat jednog temeljnog povjerenja i odličnih međudržavnih odnosa između naše dvije države u kontinuitetu. Na to sam podsjetio i danas tokom našeg bilateralnog razgovora. Dakle, odnosi između Crne Gore i Makedonije od onog vremena kada je došlo do disolucije ex-Jugoslavije nikada nisu prekidani. Dakle, pored tradicije odličnih odnosa iz jugoslovenskog vremena i u ovom periodu nakon toga smo nastavili, rekao bih, uzornu saradnju. Danas, kao rezultat toga, nemamo otvorenih pitanja među dvijema državama i ta se saradnja na tim temeljima i danas nastavlja u odnosima između Crne Gore i Republike Sjeverne Makedonije. Naše odnose zaista kvalifikujemo kao prijateljske odnose, odnose pune otvorenosti, odnose međusobne podrške u svim regionalnim i multilateralnim formama saradnje i odnose u kojima dijelimo zajedničke strateške ciljeve. A ciljevi su da na temeljima sistema vrijednosti Evropske i Euroatlantske zajednice obezbijedimo dinamičan ekonomski i demokratski razvoj za naše zemlje i da obezbijedimo poželjno mjesto i za Crnu Goru i za Sjevernu Makedoniju u Euroatlantskom i u Evropskom savezu. To je nešto što smatramo strateški važnim ne samo za naše dvije zemlje, nego za region u cjelini. U Crnoj Gori smo uvjerenja da je nestabilnost po kojoj se nažalost prepoznaje region Balkana posljedica dugog zaostajanja u pogledu prije svega ekonomskog, a posljedično i demokratskog razvoja našeg regiona. To zaostajanje je posljedica dugog lutanja svih naših zemalja na van evropskom kolosijeku i dugog ignorisanja onog što se događa u matičnim tokovima savremene evropske civilizacije. Zato odgovor na naš problem mora biti upravo taj. Mora biti integracija, usvajanje evropskog sistema vrijednosti i dostizanje evropskog kvaliteta života za naše ljude. Trudimo se, kao Crna Gora, da budemo dobar primjer za takvu državnu politiku. U roku kraćem od 13 godina, a ovo je godina u kojoj se navršilo 13 godina od obnove nezavisnosti Crne Gore, mi smo već članica NATO-a i zemlja koja je lider u pregovaračkom procesu sa Evropskom unijom. Također zemlja koja je dostigla nivo ekonomske razvijenosti koji danas svjedoči o tome da je po svim parametrima Crna Gora ispred drugih zemalja regiona. Zato smatramo da je jako važno da snažno podržimo i Sjevernu Makedoniju i sve druge države našeg regiona na tom putu. U svim kontaktima koje imamo, dakle u našoj ukupnoj vanjskoj politici, potenciramo važnost nastavka integracije zemalja Zapadnog Balkana. Smatramo da je to put bez alternative kada je u pitanju uspostavljanje pouzdane stabilnosti regiona i ekonomskog i demokratskog prosperiteta svake zemlje regiona. Dakle, Sjeverna Makedonija je iz poznatih razloga nakon 2008. godine i tog samita NATO-a u Bukureštu izgubila korak kojeg je bila jako dobro uspostavila na putu integracija, ali čini mi se da su neke lekcije pravilno naučene, da je umeđu vremenu postignut ozbiljan progres, ozbiljan napredak i da danas je zaista realno očekivati da Sjeverna Makedonija dobije punu satisfakciju prije svega kroz dva poteza međunarodne zajednice. Prvi, otvaranje pregovora sa Sjevernom Makedonijom o članstvu u Europskoj uniji, što očekujemo, kao što je rekao i predsjednik Penderovski, da se dogodi ovoga mjeseca. I drugi, to je skora formalizacija članstva u NATO. Dakle, kao neko koji je predvodio svoju zemlju na putu do članstva u NATO i poznajući dobro ovu fazu, mogu zaista sa sigurnošću da kažem, mi ne samo prijateljski, nego i veoma realno Sjevernu Makedoniju već tretiramo dijelom NATO-a,
ali naravno znamo da treba završiti besprekorno, precizno i sve ovo što je preostalo. Dakle, sada su na pomolu izvjesne tehničke poteškoće u jednoj od zemalja članica NATO-a, ali zaista pitanje je samo da li će se to dogoditi u decembru ili mjesec, dva kasnije. Dakle, Sjeverna Makedonija je definitivno obezbijedila svoje mjesto u NATO alijansi i to smatramo jako važnim za unutrašnju stabilnost zemlje i kao važan doprinos regionalnoj stabilnosti. Jednako tako smatramo da ne bi smjelo biti oklijevanja u pogledu početka pregovora sa Sjevernom Makedonijom o članstvu u Europskoj uniji, jer mislimo da je vrijeme za novu dinamiku u politici proširenja Europske unije. Nažalost, dosadašnja Europska komisija je prilično usporila realizaciju ciljeva te do sada najuspješnije politike Europske unije, politike proširenja. Signali koje dobijamo od buduće administracije, buduće europske administracije su pozitivni. Pozitivni i vjerujemo dakle da će se nastaviti sa politikom proširenja. Vjerujemo da će Zapadni Balkan naći svoje mjesto u Ujedinjenoj Europi. Vjerujemo da to nije dobro samo za naš region, nego da je to jako važno za stabilnost i konkurentnost Europe na globalnoj sceni i vjerujemo da upravo država Sjeverna Makedonija ima, da kažem, ozbiljnu ulogu u tom procesu. Crna Gora je na neki način igrala tu ulogu, igra je i dalje svih ovih godina, ali će nam svakako biti lakše ukoliko tu ulogu promotora europskih vrijednosti u našem regionu budemo podijelili sa Sjevernom Makedonijom, a nadajmo se uskoro i sa drugim državama. Ponavljam, naše uvjerenje je da nema stabilnosti i nema napretka ovog regiona bez pune integracije u europsku i euroatlantsku zajednicu. Drugo, kada su u pitanju bilateralni odnosi, želim zaista da podijelim zadovoljstvo koje je i predsjednik Pandarovski iznio. Mi imamo veoma intenzivnu saradnju svih državnih organa. Dakle, nedavno, prije nekoliko mjeseci, smo u Podgorici imali prvu zajedničku sjednicu dvije vlade. To je bila prilika da se upotpuni ono što je pravna baština koja je osnov za našu međudržavnu saradnju. Tamo su potpisana 4 sporazuma, u međuvremenu tokom ovog mjeseca još jedan, neki od sporazuma su u pripremi, dakle permanentno se radi na upotpunjavanju pravne osnove naše saradnje. Vrlo smo zadovoljni saradnjom koju ostvarujemo u oblasti odbrane i bezbjednosti, u oblasti prosvete, nauke, kulture. Spremni smo da dalje dalje razvijamo saradnju u drugim oblastima javne uprave, poljoprivrede, sporta i mladih, ali dakle glavni prostor koji vidimo to je prostor za unapređenje ekonomske saradnje. Kazao sam predsjedniku Pandarovskome, Crna Gora je ponosna na ono što je uradila u ovom periodu nakon obnove nezavisnosti, ali čini mi se najponosniji smo na to što smo uspjeli da napravimo ozbiljan iskorak u pogledu ekonomskog razvoja. To su oni domaći zadaci koje moramo da realizujemo čak i kada nastupi zastoj u politici proširenja, jer to je naša odgovornost prema našim građanima i prema našim biračima. Mi smo došli do dobrog tempa ekonomskog rasta. Danas crnogorska ekonomija raste godišnje po otprilike 5%. To je posljedica jednog vrlo kvalitetnog i intenzivnog investicionog ciklusa koji se odvija uglavnom u oblasti javne infrastrukture, energetike, turizma, proizvodnje hrane. Taj ciklus se odvija uglavnom, dakle, ili gotovo bez izuzetka, sa stranim partnerima. Prema tome, otvorena smo ekonomija i otvoreni smo za učešće sa svih adresa, posebno iz regiona i, rekao bih, imajući iskustvo sa predstavnicima makedonskog biznisa i imajući pozitivno iskustvo iz našeg zajedničkog života i u Jugoslaviji i u regionu, posebno otvoreni za ljude iz biznisa iz Sjeverne Makedonije, tako da očekujem da ćemo u narednom periodu kroz intenziviranje ukupne međudržavne saradnje stvoriti bolje uslove za hrabriji i odlučniji pristup ljudi iz biznisa iz jedne i druge države da učestvuju u aktivnostima realizacije investicija i razvoja biznisa i u Crnoj Gori i u Sjevernoj Makedoniji. Evo, ovo je
da kažem u najkraćem ono što smo predsjednik Pendarovski i ja do sada razgovarali. Ja želim da se zaista zahvalim predsjedniku Pendarovskome na pozivu, želim da se zahvalim na izuzetnom gostoprimstvu u kojem moje delegacije ja i uživamo u Skoplju. Želim da se zahvalim na podršci koju dobijamo u svim svojim dobrim inicijativama, okrenutim bilateralnoj saradnji, regionalnoj saradnji, ostvarivanju zajedničkih ciljeva i da podijelim sa svima optimizam da je ovo vrijeme u kojem smo, mislim, zaista učvrstili svoje državne temelje. Učvrstili smo ih prije svega u tome što smo uspjeli da očuvamo multietnički sklad i u jednoj i u drugoj državi i da države postavimo na ispravan evropski i euroatlantski kolosijek. Dakle, ovo je vrijeme da nadograđujemo rezultate i na nacionalnom planu, a i na planu međudržavne saradnje. Hvala.